Zamenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev komentarisao je aktuelna dešavanja vezana za rat u Ukrajini na svom Telegram kanalu. Kao ključne događaje predstavio je dolazak tenkova Abrams u Kijev, predstojeću isporuku raketa dugog dometa i počast bivšem nacisti Jaroslavu Hunki u kanadskom parlamentu. Čini se da je Rusiji ostavljeno manje opcija osim direktne konfrontacije sa NATO-om na terenu. NATO se pretvorio u otvoreno fašistički blok poput Hitlerove ose, mada veće veličine. Spremni smo, mada će rezultat biti postignut po mnogo većoj ceni za čovečanstvo nego 1945. godine, naveo je Medvedev. On je nedavno optužio Sjedinjene Američke Države i Evropsku uniju da približavaju svet velikom ratu jer podstiču teror u pograničnim regionima Rusije. Tom prilikom je podsjetio da ne može biti pobednika u novom globalnom vojnom sukobu, podsjeća Moscow Times.